بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da budemo od onih robova njegovih koji nastoje da čuvaju dobre kontinuitete u svome životu, a to je da dolaze u džamiju, da uče znanje i da to što su naučili nastoje da primjeni u svome životu. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zaista znanje o Allahu je najvrednije znanje. I onaj koga mimoiđe da zna za Allaha, ništa ga drugo nije moglo dobro zadesiti. Ali onaj ko zna za Allaha, šta god da ga je drugo mimoišlo, on je hvala Allahu na dobrome putu. Ja ću samo zamoliti, draga braćo, da inače, evo, da naučimo, recimo, jedan adet, evo, uz Božju pomoć. Dobio sam informaciju, a ja sam nekad primijetio, ako vas mogu zamoliti samo, braću muškarce, da nam ne sjedate na te stepence tamo. Jer sestre nekada nemaju mjesta, pa hoće da se popnu na mahfile, onda ne mogu da prođu. Pa ako boda da nam to bude jedna lijepa praksa, pa drugi put, ako nekad vi primijetite neko, rekao je Hafiz, nemoj da sjediš tu, da sestre naše mogu da... Tako da imam osjećaj jedni za drugi, a naravno niko nije to radio zato što ne želi nekome dobro, već zato što možda nije znao, nije vidio da to može da bude jedna vrsta prepreke i tako dalje. Hvala Allah, pa nas je počastio da smo od ummeta Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Ušli smo u kalendarsku novu godinu, braćo i sestre, i uz Božju pomoć mi nastavljamo ono što smo radili godinama unazad. Došli smo do 725. hadisa. I kontinuitet u životu je nešto što donosi rezultate. Znate, bilo šta da je u pitanju. Čovjek može da nešto privremeno radi kvalitetno, ali ako nije kontinuirano, tu nema dugoročnih rezultata. I nama je najvažnija dova koju mi treba da imamo, Allahu daj da ustrajemo na pravom putu. I zato učimo svakoga dana kroz Fatihu, ihdinas sirata al-mustaqim. Uputi nas pravim putem, uputi nas pravim putem. Daj da ustrajemo na tom putu. Draga braće i poštovane sestre, govorim za ovu kalendarsku godinu. Nekada sam pročitao, vjerujem da i vi znate, postoji negdje kao podatak da je prvi ponedjeljak nakon takozvanih ovih novogodišnjih praznika kao najdepresivniji dan u godini. Tako nekako, otprilike. Taj podatak, naravno, to su stvari koje su manje više pitanje marketinga. Ali pazite ovo, braćo i sestre. Kao, istrošilo se, završili su godišnji odmor i istrošili smo se sa novcem na provode, na uživanja, na harame, na ovo, na ono. I sad dolazi ponedjeljak kad treba da se probudiš, da se vratiš u realnost, da ideš na posao, da radiš, da budeš produktivan. I kaže da je to najdepresivniji ponedjeljak u godini, najdepresivniji dan u godini. A onda sam, razmišljajući, učeći u Kur'anu Kerimu, došao do jednog, da kažem, vrlo jednostavnog podatka, a to je da Allah dželešanuhu nam daje recept kako da ne budemo tužni nikada, da nema depresije, da nema tugi. Može insan, možda te ovih dana nešto muči, imaš problema na poslu, sa poslom, imaš problema sa bračnim drugom, imaš problema sa djetetom, imaš problema sa komšijama, sa rođacima. Svakodnevnica su iskušenja. Nema ga ko nije iskušan. I zbog toga, evo, dok sam u tom razmišljanju o ovome takozvanom najdepresivnijem ponedjeljku, a onda s druge strane slušamo kuranske ajete, da sa vama podijelim jednostavan kuranski recept. Kaže učenjac, tri ajeta Allah dželešanuhu je dao kao smjernicu kako da insan ne osjeti tugu. I onda kaže gospodar svih svjetova jezikom Isa alejhi selam: "Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya." Allah je, kaže, učinio da budem onaj koji ih izmeti, da bude dobar prema svojoj majci i nije me učinio gordim i nesretnim. To je dobročinstvo prema roditeljima. Drugi ajet, draga braćo, jeste ajet kojem Allah kaže: "Taha ma enzelna alejke al-Kur'an li teška." O Muhammede, mi ti ne objavljamo Kur'an da ti bude teško. I treći ajet gdje se kaže u Kur'anu Kerimu:
jezikom Ibrahima alejselama, wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya. A molim Allaha i uz njegovu pomoć i dozvolu sa njegovom njemu neću nesretan ostati. I ulema kaže, braćo i sestre, dakle, kroz Kur'an i Kerim možemo da vidimo dobročinstvo prema roditeljima, posebno prema majci ako vam je živa majka ili vaši roditelji. Druga stvar, učenje Kur'an i Kerima, razmišljanje o Kur'anu. I treća stvar, dova. To su tri kur'anska recepta kako da ovaj šakavet, ovo šakiju, što Kur'an spominje, da bude daleko od tebe. Hoćeš da je tuga daleko od tebe, izmeti roditeljima, ako su živi. Ako su preselili, sjeti se dovu. Veži se za Kur'an koliko možeš, tuga će biti daleko. I uči dovu Allahu Đelešanu. Imaj stalnu tu vezu sa Allahom. Jer nije smisao dove da dobiješ ono što ti hoćeš. Nego da osjetiš da si ti na strani onoga koji sve može. E to je poenta dove, braća. Šta je kod nas često postao problem? Mi smo napravili shopping listu, znate. Ovo hoću, ovo neću. I ako ne dobijem ono što sam ja htio u dovi, i ako se ljutim nešto. Zaboravljam da sam rob. Ali nije poenta da dobiješ ono što ti želiš, već da ti gospodarsi, da osjetiš da je s tobom onaj koji se može. I zato vas zaista molim, evo, u ovim danima koji su pred nama, nemojte da posustajemo na putu dobra uz Božju pomoć. Nemojte da posustajemo na putu dobra. Čuvajte koliko možete svoju halku, svoje znanje, svoje dobre navike, svoje prijatelje, koliko možete. Pa i kad pogriješite, kada vas slabost vaša zavede, kada vas loše društvo odvede na stranputicu, vrati se gospodarstvu i svjetova. Neka je dobra navika u tom životu kontinuitet. Tuga je daleko od vjernika, od vjerničkog srca. Onoga koji ih izmeti roditeljima, Kur'an je obećao. Onoga koji se za Kur'an veže i onoga ko dovu uči. Zaista, onaj ko razumije Kur'an i Kerim, nemoguće da nesretan ostane. I sad u vremenima kada su mnogi depresivni, kada proživljavaju najdepresivnije dane, kad više nisu slobodni, kad više nema provoda, dajte da mi makar razumijemo zapravo da je istinska sreća samo u vezi sa Allahom Đelešanom. Onaj ko to spozna, njemu je mudrost nevjerovatna darovana. Darovano mu je blago, vrednije nego da mu se dunjaluk dadne, a da ne zna ovo. Molim gospodara da nam sa koboda na tom putu pomogne da ustrajemo koboda i da nikada naša srca tugu ne osjeti. Amin, erham, rahmin. Prije nego što pročitamo večerašnji hadis, da se sjetimo Fatihom ili dovom imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitam, Ridan lila ta'ala el Fatiha. Opet ću vas zamol, draga braća, pristižu naše žematlije, pristižu braća na vratima, ovdje nema više mjesta, molim vas, maksimalno se naprijed pomaknite, svaki prazan prostor, ispunite. Uvijek imajte na umu, ko napravi mjesta svome bratu, Allah će njemu napraviti mjesto ako Bog da u džennetu. Došli smo do poglavlja koje glasi babu ilzaq ilmenkibi bil menkibi wal qadami bil qadami fi safi. Poglavlje koje govori o tome da se spajaju, odnosno da se približavaju, da se prislanjaju ramena uz ramena i stopalo uz stopalo za vrijeme namaza, odnosno skupno klanjanje u safu. Pa ima Buharija navodi ovdje na početku jednu predaju وَقَالَ نُعْمَانِ إِبْنُ بَشِيرِ رَأَيْتُ الرَّجُلَ مِنَّا يُلْزِقُ كَعْبَهُ بِكَعْبِ صَاحِبِهِ. Rekao je Nu'man ibn Bešir, jedan od ashaba, to je dječak koji je prvorođena beba u Medini nakon hijre Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, koliko ima godina kad je preselio poslanik alaihi salatu wa sallam? 8, 9, 10, do 10 godina, nije više. I zato da znamo da je ovaj podatak. Dakle, Nu'man ibn Bešir. Vidio sam čovjeka od nas, dakle jednog od ljudi iz naših safova, kako prislanja svoj gležan, da kaže, kako prislanja svoju nogu uz nogu svoga druga prijatelja, ahbaba, ashaba, koji je sa njim stajao u safu. 725. hadis glasi ovako. Hadesena Amr ibn Khalid, kale hadesena Zuhejran, Humejdan, Enes ibn Malik. Pričao nam je Amr ibn Khalid, on je kazao, govorio nam je Zuhejr od Humejda, a on je prenio od Enesa ibn Malika. Dobro znate ko je Enes ibn Malik, često ga spominjemo iz mečara Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Po mnogo stvari poznat. I uvijek kad se sjetite toga sahaba, neka vam naumpadne da je preko njega zapravo nama došla informacija kakav je bio odgajatelj Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Kad je kazao, nikad mi za 10 godina nije rekao što si to uradio, niti za nešto što nisam uradio, što to nisi uradio.
Ne znam koliko puta smo ovdje rekli, ali ponavljam roditeljima, ponavljam onima koji su nadređeni, onima koji žele da mijenjaju stanje, onima koji se pitaju. Imaju pravila, naravno, ponašanja, ali ako hoćete da mijenjate ljude, odgoj i pažnja, ljubav i pažnja mijenjaju ljude. Odgoj, ljubav, pažnja, to mijenja ljude. Pravila su tu da bude ispoštovana forma, ali šta ljude mijenja? Ljubav i pažnja. Svako nek odredi hoće li da mijenja ili želi nešto, ili želi samo da formalno ispoštuje neke svoje želje i zamisli i hirove. Anin nebiji sallallahu alaihi wasallam, od poslanika sallallahu alaihi wasallam, Enes ibn Malik prenosi, kale, eqimu sufufekum, fe inni arakum min varai zahri, uspostavite, ispravite, poravnajte svoje safove, svoje redove, jer ja vas zaista vidim iza svojih leđa. Imao sam ovaj hadis nedavno, samo dakle, sada je drugačija malo predaja koja se spominje u ovome hadisu. وَكَانَ أَحَدُنَا يُلْزِقُ مَنْكِبَهُ بِمَنْكِبِ صَاحِبِهِ وَقَدَمَهُ بِقَدَمِهِ. A onda dalje nastavlja se u hadisu i govori Enes ibn Malik. Ovo nije govor Muhammed a.s. nego on prenosi i kaže, a jedan od nas, dakle, mi bismo imali običaj da spojimo, da stavimo nogu svoje rame uz rame našeg prijatelja koji je do nas i naše stopalo do stopala onoga koji je bio do nas. I ovdje završava hadis. Jedan od poznatih, dosta citiranih hadisa, braćo i sestre, koji u sebi sadrži mnogobrojne poruke i koji sadrži u sebi mnogobrojna, da kažem, važna značenja. Prije svega ovo fiksko, ovo šerijatsko pravno, da na neki način pokušamo pojasniti. Prvo što je važno da imamo na umu jeste da imate kod razumijevanja hadisa uvijek više shvatanja, više percepcija. To je Allahov zakon. Interesantno je da ima puno ljudi koji ne mogu da shvate da je Allahov zakon, da ljudi drugačije shvataju. Nevjerovatno je da čovjek koji razmišlja o Allahu, koji čita Kur'an i Kerim, koji gleda kosmos gospodara, ne može da razumije da je bit Allahovog stvaranja raznolikost. Jer on je jedini jedan. Samo je Allah jedan, kojem ništa i niko nije sličan. Lejse kemitli i šeji. Jedna od mudrosti zašto je Allah dao tu raznolikost, jeste da bi ljudi zapravo vidjeli da jedino što je unikatno, univerzalno jeste tevhid, la ilaha illallah. Sve nakon toga može na neki način da dođe pod jednu vrstu obrazloženja, ispitivanja i tako dalje. I ovdje se dakle, kod ovoga hadisa imate dvije krajnosti. Prvo, jedna krajnost jeste kad imate ljude koji su čuli ovaj hadis, pročitali ga doslovno, ga preveli, razumjeli i shvatili da to znači, aha, znači treba da se što je moguće više ramenom prisloni, menki bi ovaj dio ramena. Dakle, nije ovaj gornji, nego ovaj dio ramena. I kao da su shvatili doslovno, moram da se prislonim uz onoga koje uz mene i ramenom i svojim stopalom i da što je moguće više, znači da se pribijem jedan uz drugoga, da se do te mjere jedan uz drugog zalijepimo, da možda nismo mogućnosti, normalno dobavljamo namaz. Jedna krajnost je to. To je čak ona situacija kad čovjek ne želi da svoju nogu stavi uz nogu nekoga koji je sa njim u safu. I to ćemo spomenuti. Ali ovaj drugi dolazi, e još 2 cm, e još 5. I onda na kraju ovaj skoro špagu napravi, znate. Čekaj, vidiš da čovjek nije tako razumio, njem nešto tu fali, nešto tu nije, njemu to ne godi. Te ga razumi. Dakle, to je jedna krajnost, po svaku cijenu ima da zalijepim nogu. Ima rame da zalijepim, znaš. A druga krajnost je kad se ljudi toliko, znate, udalje jedni od drugih, kad su tako shvatili da tu između njih može komotno još jedan čovjek ono da stane, znate. I tu su dvije krajnosti, nijedno ni drugo nije u redu. Dakle, nijedno ni drugo nije u redu. Šta je onda rješenje? Pa naravno u sredini. Da razumijemo ovaj hadis na pravi način. Pazite, braćo i sestre, ovdje ima prvo Ibn Hajar al-Askalani, najveći komentator ovoga hadisa, Buharine zbirke hadisa. On kaže, u komentaru ovoga hadisa, prva rečenca kaže, wal muradu bidhalike el mubalega. S ovim se želi mubalega. To znači kao jedna vrsta preuveličavanja, poređenja, jednog jakog, slikovitog poređenja, kako je Resulullah insistirao kod ashaba da safovi budu poredani kroz sistem, uredno, jasno, precizno, da budu jedan uz drugoga, da budu poput jednoga tijela. To je jedna stvar. Druga stvar, braćo i sestre, interesantno, ovo se ne prenosi od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nije rekao on, poredajte se, stavite rame uz rame, nogu uz nogu. Nego su ashabi tako prenosili. Čak ovaj Nu'man ibn Bešir je dakle bio dječak koji je to na neki način prenosio. On je bio iza safova, možda i primijetio kako su ashabi stajali jedan iza drugoga. A znači, tako su stajali revnosno, tako su poredali se ravno, jasno, tako su stali na takav način kao da su bili jedan uz drugoga. Kao da su jedno tijelo bili.
Dakle, ovaj hadis nije direktno vezan da je govor Muhammed alejhi salatu vesselama da kaže, nego se prenosi od ashaba, a mi smo tako radili, a vidjeli smo i činili smo tako i tako dalje. A onda kad gledamo još da kažem jedno pojašnjenje, da shvatite i da ovo pitanje za sva vremena insan ga razumije i da kaže sve u redu, dakle moguće ga je shvatiti ovako, onako, nije to nešto što ja sam shvatio iz svoga čitanja. Nego nije to samo jedini način shvatanja, nego to je moje čitanje i tako dalje. Glagol, odnosno prijedlog bi koji se spominje ovdje, interesantno. Kaže, el menkib bil menkib, rame uz rame. Wal kadem bil kadem. Bi znači uz, zaista nešto što ide uz. Ali evo, kad gledate jezički, na primjer, kad bi, arapski jezik je takav, dakle, može da znači nešto uz, prisloniti nešto uz nešto. Julziku el menkib bil menkib, prisloniti rame uz rame. Ali ne mora samo da znači prijedlog bi doslovno prislanjanje fizičko, nego može da ukazuje to jedno prislanjanje koje nije do kraja fizičko, nego ukazuje na ravnomjernost. Naprimjer, kad se u arapskom jeziku kaže merartu bi insanin, prošao sam pored čovjeka. To ne znači sada prošao sam ja pored čovjeka pa sam se znatno ono, uz njega prilijepio, jel tako? Ono uz njega sam, jednostavno smo se jedan uz drugoga prilijepili, tako sam prošao. Ne, šta to znači? Prošao sam pored njega. Da smo bili u nekoj, da kažem, u liniji jednakoj, u jednom trenutku i tako dalje. Zato vas molim, zaista, braću i sestre, da razumijete ovdje na pravi način. Niko čak od učenjaka četiri velike pravne škole, bilo kojeg mezheba, nikada nije insistirao na tom formalnom, znate. To je većinsko mišljenje da to podrazumijeva kao sliku, simboliku, kako je Resulullah sahaba govorio, poredajte se tako kao da ste jedno tijelo. Poravnajte svoje, ja vas vidim iza svojih leđa. O tome smo ranije govorili. Ne ukazuje na ovu formalnu, zašto? Šta učenjaci kažu, mnogobrojni mezheba, pa i hanefijskog mezheba, kažu, kada bi to značilo da na stajanju čovjek mora da bude rame uz rame, stopalo uz stopalo, kada će doći do razdvajanja čovjeka od čovjeka? Pa kad krenu, ne znam, na steždu, pa krenu onda nakon toga na kijam, na ruku, dolazit će stalno do tog pomjeranja i na taj način može biti uznemiren klanjač. Tako da s te strane nemojte ovaj hadis da shvatate doslovno da to znači zaista fizički, iako ima neki koji to tako prihvataju u redu, poštujemo taj stav. Ali isto tako poštujte na način da ovaj hadis ima više tumačenja, da ga ulema tumači na način da to ukazuje na ravnomjernost i ispravnost safova. Da su jedno tijelo, a ne ono fizički jedan su uz drugoga. Jedan na drugog je se naslonio, znate. I onda čovjek ne može da namoka ruke da podigne, znaš. Pa ne mogu, ne znam, da se spustim na ruku, ne mogu na seždu. Toga se znalo dešava, braćo i sestre. I zato vas ovdje zaista molim da na pravi način ovo razumijemo kako ne bismo pravili tu problem. Kao da Resulullah kaže, poredajte, vidim vas iza mojih leđa, vidim vas, poredajte ih tako lijepo, dakle, iza mojih ste leđa, vidim vas gospodar, a imen Allah dao da vas vidim. Poredajte svoje safove da ste jedan uz drugog, jedan za drugog tu. Šta nam znači da stavimo nogu jedan do drugog, da zalijepimo prste na prste? Ako u našim srcima stanje mržnja prema onome koje je pored nas. Dakle, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem podučava svoje ashabe kroz namaz da se vole, da su spremni jedan za drugog, da budu tu, da su kao jedno tijelo, da osjete tu čvrstinu. I zato vas ovdje sa ove fikske strane nemojte sebe opterećavati. Tako se postaviti u namazu da naravno ne ostaje previše slobodnog mjesta oko vas, a da u namazu zauzmete toliko prostora koliko vam pripada, da ne ometate nekoga koji je do vas, a isto tako da vi imate, da kažem, ugođaj da možete osjetiti namaz. Pa nije vam se, jel tako, jednom desilo da vas tisnu u safu, znate, ono, ubacite ko zadnjeg, onako. I onda samo misliš na to, hoćeš li ti ispasti safa naprijed ili ćeš nazad, ima li tu namaza? Ma nema tu namaza više. Svati je briga da ne izgubiš ravnotežu. Tako vas molim, zato braću i sestre, da ovo na pravi način razumijemo. Dakle, ako želiš da spajaš, osjetiš da pored tebe brat želi da spaja, onda ti spoji, to je tvoja stvar. Čuvaj da ne izgubiš samo balans, da ne izgubiš osjećaj u namazu. Ako ne želiš, onda se postavi tako da ne previše prostora ne ostavljaš slobodno i primjećete da većina ljudi ovako zapravo i postupa. Dakle, imam osjećaj da smo uz Božju pomoć ova pitanja nekako razumjeli na način da ipak u safu treba red da vlada, harmonija jedna, da treba da budemo jedni uz druge. Ono što je važnije od same ove forme, braću i sestre, jeste mnogobrojne poruke iz ovoga hadisa koje možda na prvi pogled ne vidimo. A to je ono što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem učio svoje ashabe. Kada kaže poredajte safove, ja vas vidim iza sebe. Kao da Resulullah sallallahu alejhi ve sellem govori svojim ashabima, nemojte to što nema ljudi oko vas, to što direktno na vama nisu oči, da vas dovedu u poziciju da radite nešto čega ćete se zastiditi na sudnjem danu kad pred Allaha stanete. Znate koliko ima ljudi koji će možda
pošto imaju tu radni kolege nešto, on neće nešto uzeti, ne znam. Bilo sitnica nešto, nek uzme papir samo koji je državna imovina, to je grijeh, braćo i sestre. Nek olovku uzme koja nije njegova, kad ne, sve u redu, kad nema nikog kamo mogu ja, šta fali, kaže. Nema kaj šefa, ne vidi me šef, pa uzme nešto, pa pogriješi, preuveliča i tako dalje. Zato smo kao da nas Rasula prouči, da imajte osjećaj, ako vas ne vide ljudi direktno, vidi vas gospodar ljudi. A ono što je možda još važnije, braćo i sestre, ja bih volio da, kad gledate život ashaba, braćo i sestre, kad o tome razmišljam, puno je više Rasula sallallahu alejhi ve sellem insistirao na ovoj suštinskom razumijevanju namaza. Abdurrahman ibn Auf, jedan od ashaba koji je bio obradovan džennetom, jedan od bogatijih, najbogatijih ashaba, kaže, godine su prošle od preseljenja nekih od ashaba, od bitke na Uhudu. Kaže, on je postio jednoga dana. Kaže, postio Abdurrahman ibn Auf i donijela mu njegova djeca hranu za iftar. Kaže, taman kad je prišla ona hrana, on počeo da razmišlja i sjetio se Musaba ibn Umeira, jednog ashaba, mladića koji u bitci na Uhudu preselio kao šehid. I sjeti ga se, kaže, gospodaru moj, Musaba se sjeća, mladić, kaže, koji je sve ostavio radi tebe, Allah, koji je svoju slobodu, koji je svoj grad zamijenio Medinu kako bi pozivao. Mladića koji je sav imetak na tome putu dao. Mladića koji je toliko bio lijep, ali kad je preselio da mu čitavo tijelo bilo na neki način unakažen. Allahu dragi, ti se smiluj njemu, spoji me sa mojim voljenim. Kad je toliko je počeo da razmišlja o njemu, o svom prijatelju, braćo i sestre, a godine su prošle, da je tako jako zaplakao da nije imao više snage da jede, samo se omrsio hurmom i ostavio onu hranu. E to je rame uz rame, stopalo uz stopalo. E to je rame uz rame. Kada ti onaj pored tebe važan zbog onoga što jeste i zbog onoga čemu vas je vjera naučila i razumiješ njegove probleme, njegove iskušenja, a ne ono čim prva prilika nož u leđa. Šta ti vrijede više da si podero ramena i košulju na ramenima ako si ti od onih koji će sutra čim prva prilika izneveriti svoga prijatelja. E to smo mi danas muslimani. De ti rame uz rame. Da ti stopalo u stopalo. Ali čim bude prva prilika, izneveri onoga s kojim je rame uz rame bio. E to Rasulullah kod ashaba izgrađuje, braću i sestre. To mi mora da shvatimo. I pazite, kad Kur'an govori onima koje voli, kad Allah govori onima koje voli, navodi nekoliko kategorija ljudi. Jedna od tih kategorija, znate koji su ljudi? Učio sam namjerno te ajete na jaci namazu. Inna Allahe yuhibbul levine yuqatilune fi sebilihi saffen ke ennehum bunjanu mersus. E to je rame uz rame, kaže Allah. On voli one koji se bore na njegovom putu u jednom safu kao bedem neprobojni. To je rame uz rame. Možda niste jedan do drugog, ali ste kao bedem neprobojni. Treba to razumjeti, braćo i sestre. A znate kad ova kategorija bude spomenuta u Kur'anu? Na zadnje mjesto. Kad hronološki gledate Kur'an, i ovo ću da zapamtite, braćo i sestre. Hronološki kad gledaš, Allah navodi 7, odnosno 8 kategorija, dvije dolaze zajedno. Ljudi koje on voli. Zadnja dolazi na kraju, spominje hronološki u Kur'anu. Allah govori, on voli one koji se bore zajedno na njegovom putu. Znate koji su prije toga insani, koje vrste ljudi. Prvo Allah kaže, Allah voli muhsine, dobročinitelje i one koji su perfektni onome što radi. Koji imaju ambicije, koji su svjesni da ih Allah vidi, pa i ako oni njega ne vide, on vidi njih. To je muhsin. Dakle, prvi koji Allah spominje kaže, Allah voli muhsina. Kao da ti kaže, gospodar, da bi išta ti bio u društvu, da bi mogao biti od onih koji se bore u safu, prva stvar jeste, podigni bolan svoje ambicije. Pa zar samo za taj dunjaluk, za tu poziciju, zar samo za to da čovjek živi? Zar je to sve što u životu može da bude? Pa što ti je smisao, zašto se ženiš? Što se udaješ? Eto, kaže generacija, tjera mama i babu. Pa zar je samo to smisao? Ima li šta veće od formalnih stvari kroz koje mi prolazimo? Ima li kakva veća ambicija? Što se kaže, što si rodila djecu, zašto imate po djecu, kaže, što ja znam, udala se, oženili se, pa došla i djeca. Pa gdje je ambicija, kaže, da budu djeca koja će da vode sutra, da primjer u društvu budu, da žive vrijednosti islama, da drugi kažu, e ovo je Muhammed a.s. njegov ummet. Gdje su neke ambicije u našim životima? Muhsin, prva kategorija. Onda Allah navodi drugu kategoriju, kao kad si odlučio da digneš svoje ambicije. Kad si odlučio i rekao, Allah dragi, pa ne mogu ja živjeti ovako za niske stvari. Pa de da ja tebe obožavam kao da te vidim. Druga kategorija, Allah kaže, Allah voli one koji se kaju. Inna Allahu yuhibbu tawwabine wa yuhibbu mutatahirin. One koji se kaju i čisti. I zato večeras opet pokaj se Allah. Možda nisi nikakav grijeh uradio, opet se pokaj Allah.
Jer oni koji idu putem Allahove ljubavi, prvo podignu svoje ambicije, onda se redovno kaju i čiste se fizički. Znate koja je treća kategorija? Hronološki, braću, govori. Da bi došli do onih koji su rame uz rame. Koji su stopalo uz stopalo. Koja je treća kategorija? Allah voli mutekije, bogobojazni. Kad si podigao ambicije, kad si se pokajao Allahu, onda si kazao, idem da živim po Božijim propisima. Da slijedim njegov put, a ne svoj put, ne šeitanov put. Ne put, svi to radi, nego Allahov put. I zato kad spitali Ebu Hureru, kaže, šta je takvaluk? Jedan ga beduin pita, šta je bogobojaznost? Kaže, jesi li kada išao putem po kojem ima trnja? Kaže, jesam. Pa kaže, šta si ti radio? Pa kaže, to trnje i kamenje izbjegavam, a idem tamo gdje je čisto. Pa kaže, to ti je takvaluk, bogobojaznost. Da izbjegavaš ono što je nesigurno, a da radiš ono što je sigurno. Pa podizanje ambicija, pokajanje, čišćenje. Odlučiti ići pravim putem. Hoće biti lako to, braći i sestri. Pa naravno da neće. Zato Allah navodi četvrtu kategoriju. On voli strpljivi. Allah voli one koji su sabirin, koji su strpljivi. Nemojte da mislite da ćete do dženeta doći da nema iskušenja. Da će vas sve u životu potamanići. Da će vas svi voljeti. Da će svi ovom hvalostive pričati. Po Resulullahu nisu to pričali. Njega nisu voljeli. I njega htjeli da ubiju. A nikome nikada zulma nije učinio. Najljepši ahlak imao od svih Allahovih stvorenja. Razumiješ što onda? I onda nakon toga, sljedeća kategorija koju gospodar spominje, znate koja je? Allah voli mutevakilin. One koji se na njega oslanjaju. Subhanallah. Kak te Kur'an odgaja? Podigao si ambicije, pa si se pokajao Allah, pa si onda odlučio da budeš bogobojazan, da po Allahovim propisima živiš. Pa nije lako, pa ćeš da budeš strpljiv. A onda će te ta borba dovesti da se na Allah oslanjaš. Na Allah da se osloniš. Pazi, kaže učenjaci, onaj ko uzmi zrno harama, ne oslanja se istinski na Allah. Ko zrno harama uzmi, ne oslanja se istinski na Allah. Što mi imamo u svom društvu, što imamo? Pa zato što se na Allaha ne oslanjamo. Nego se oslanjaš na ljude, na veze, na štele, na svoje, na ove, na one. Osloni se bolan na Allah. Pa nećete iznevjeriti. I znate, interesantno, sljedeća kategorija koja je? Allah voli pravedne. Inna Allahu yuhibbul muqsitin. Pravedne Allah voli. Kao da nas gospodar uči, ne možeš biti pravedan dok se na Allaha ne osloniš. Što ljudi nisu pravedni prema drugima? Pa kako će onda priznat da ne zna da radi posao i da bude pravedan? Kad se on nije na Allaha oslonio, nego se na posao i na platu oslonio. Ste razumjeli? Kako će on sada kaže, pa gospodaru, ja ovo ne zaslužujem, pa daj nek on to radi, da bude pravedan. Kad se on oslanja na svoj rad, na platu, a ne na Allaha. I da kaže, dobro, ovo nije u redu što radim. Ali ja se na Allaha oslanjam. Da bi bio pravedan insan, mora se na Allaha osloniti. I nakon toga, braću i sestre, ovo što sam rekao na početku, inna Allahe yuhibbul ladhine yuqatiluna fi sabilihi saf. Allah voli one koji se bore zajedno na njegovom putu. Kao da nas Allah podučava, ne možete se zajedno na njegovom putu boriti. Ne možete, sve dok među vama ne budu pojedinci koji su se odgojili na tome, da imaju visoku ambiciju, svjesni Allahu, da se kaju Allahu, da su bogobojazni, da su strpljivi, da se na Allah oslanjaju, da su pravedni. Šta je naš problem? Mi hoćemo znati, hajmo kaži zajedno, hej, hajmo zajedno, idemo da se borimo. Pa ne možeš ti iskupiti stotinu pojedinaca da se bore zajedno, ako svaki taj pojedinac nije prošao ovaj put kojim Kur'an i Kerim uči. Taj pojedinac se mora odgojiti pa da Bog biti dio zajednice koja se zajedno na Allahovom putu bori. Nego mi preskočimo, znate, pet koraka, što kaže, neće Allah da nas pomogne. Nije nam upalilo, kaže. I zato, braćo i sestre, rame uz rame, stopalo uz stopalo, znači odgajati se na onim osobinama kojima Kur'an uči, da bismo bili od onih koje Allah voli, jer se bore zajedno na njegovom putu, poput bedema neprobojnog. Blago li se onome ko razumije Kur'an i Kerim. I zato, draga braćo i poštovane sestre, ja vas zaista molim da razmišljamo samo o ovome hadisu na način da ćemo, kad stanemo u namaz, osjetiti onoga brata, onu sestru pored sebe, kao da smo jedno tijelo, kao da smo jedan saf, kao da smo bedem neprobojni. Da osjetimo to. Znate, možda, kad bi sam samo ovo pravilo, da vjerujemo Allahu Đelešanu, kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, onaj ko otkloni nedaću svome bratu, Allah će otkloniti njemu nedaću na sudnjem danu. Onaj ko pokrije muslimana, čovjeka, Allah će njega pokriti na sudnjem danu. A kaže, Allah je u pomoći svome robu, sve dok je njegov rob na pomoći svome bratu. Znam si to pravilo da ti je životno i da si ubijeđen u Allaha. To je rame uz rame. To je stopalo uz stopalo. To je Resulullahu safa sahaba. Abdullah ibn Mesud kaže, radijallahu anhu, kaže, onaj ko nahrani nekoga radi Allaha, kaže, Allah će njega nahraniti.
Onaj ko napoji nekoga radi Allaha, Allah će njega napojiti. Kaže, a onaj ko oprosti nekom radi Allaha, Allah će njemu oprostiti. Molim vas, braću i sestri, ja vas, jednu vas stvar molim. Nemojte da budete tužni, da vam bude teško, možda ako je neko loš prema vama, ako vam je neko pokazao nepoštovanje, ako vas je neko uvrijedio, ponizio. Nasmijte se sam. Nasmijte se sam i budi ubijeđen, Allah će toj osobi dati ono što zaslužuje. A tebe molim, ponašaj se prema ljudima onako kako bi htio da se Allah prema tebi ponaša. Rame uz rame, stopalo uz stopalo. I zato, braću i sestre, kad uđe ljubav među muslimanska srca, promijeni se kompletan život. Život zajednice se promijeni. Zašto? Jeste ikad primijetili, kad ste bili u situaciji, u hodniku ste tame, znate, i sad čekate da dođete do šaltera. Je li tako? I kako hodate u tom trenutku? Kako hodate? Polako, gubiš se, udaraš, ne znaš gdje da li desno, lijevo. I onda dođeš do šaltera i kad upališ svjetlo, možeš da trčiš, možeš da skačiš, možeš da preskočiš. Možeš kako hoćeš da hodaš. Zašto? Jer se svjetlo upalilo. Kad se svjetlo ljubavi upali među našim srcima, braću, život se mijenja. Brže ćemo da idemo naprijed, svi zajedno. To je rame uz rame, stopalo uz stopalo. Ja vas zaista molim, draga braćo i sestre, nemojte da očekujemo da neko drugi uz nas stane, ali da mi nismo oni koji staju uz drugi. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je učio svoje ashabe da budu od onih robova Allahovi, koji su ti koji zaista prave safove na pravi način. Naši safovi u džami fizički su ogledalo stanje naših duša. Naravno, da razumijemo jedni drugi, da stanemo jedni uz drugi. Pa ako želi da spoji nogu, neka spoji. Ako ne želi da ga razumiješ, da ga opet voliš. I da budemo zaista od onih robova Allaha Dželešanu, koji su stali rame uz rame, stopalo uz stopalo. Ja molim gospodara svih svjetova da nas na tom putu pomogne ako Bog da. Da budemo od onih robova njegovi koji su jedni uz druge fizički, ali su jedni uz druge ako Bog da srcima svojim. To je mnogo važnije, draga braćo i poštovane sestre. Molim Allaha da nas ako Bog da na tom putu pomogne. Amin. Prije dove samo jedna mala napomena obavještenja. Ako Bog da, 5. januara, dakle u subotu, imamo predavanje za žene samo ovdje u našem tabačkom mešćidu. Lijepa tema, vrlo kompetentna, jedan predavač. Ja vas zaista molim, pogotovo dakle za Hanume. Znam da su već čuli, možda imaju informaciju, ali ako Bog da, odazovite se, dođite na to predavanje sa jacije namaza. Dakle, na večer dođite bujrom da se družimo, dakle, da malo i ovaj naš, da kažem, ženski aktivizam ojačamo. Jer znate kako smo puno puta kazali ovdje, žena je ta koja čini polovinu društva, drugu polovinu odgaja. Naravno, nije to da samo ona odgaja i muž, odgaja i otac, ali žena ta koja je stup jedne kuće, jedne porodice. Molim gospodara da, ako Bog da popravi naše kuće i naše muškarce i naše žene. Amin. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti na grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, mi te molimo najvećim imenom tvojim da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, mi te molimo da sa dunjalka odjemo svjedočići da nema Boga osim tebe. Gospodar, mi te molimo da volimo i slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, ti nas počasti da čuvamo naše namaze. Allah, ti nas počasti da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, ti nas počasti da dočekamo još jedan mjesec Ramazan. Gospodar, ti nas počasti da budemo od onih kojima će dove da budu primljeni Kabul. Allah, mi te molimo da imetak zarađujemo na halal način. Ti nas počasti, gospodar, da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počasti nas da vidimo Mubarek mjesta Mekke i Medine na dunjalku. Allah, daj da na dunjalku u snovima naše vidimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a neka nas na sudnjem danu prepozna kao sledbenike svoje. Gospodar, ti nas počasti da budemo dio rješenja, a ne dio problema u našoj zajednici. Gospodar, počast nas da popravljamo stanje onoliko koliko možemo i ti budi zadovoljan sa nama. Allah, nemoj nas uništiti zbog grijeha i zbog nepravednih među nama. Gospodar, počast nas da budemo oni koji popravljaju stanje nabolje, pa makar za jedno malo dobro djelo. Gospodar, ti nas počasti da budemo od onih s kojima ćeš zadovoljan biti na sudnjemu danu. Allahu, daj da volimo tebe, daj da radimo djela koja ti voliš i daj da volimo ljude koje ti voliš. Gospodar, spusti među nas ljubav kao što si je spustio među ashabe Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, daj da budemo jedni uz druge kako bi tvoja milost bila uz nas na sudnjemu danu. Allahu, počasti nas da udaljimo se mi, da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, počasti da naše veze budu radi tebe, gospodar, ne radi
radi prolaznih dunjaloških interesa. Gospodar, počast nas da se volimo radi tebe, gospodara, ne radi prolaznih dunjaloških stvari. Gospodar, pokaži svoje ime silni i moćni nad onima koji žele zlom umetu Muhammeda alejhi selama. Ojačaj umet Muhammeda alejhi selama, obskrbi umet Muhammeda alejhi selama, pomozi umet Muhammeda alejhi selama. Gospodar, ako je među nama neko tužan, ti mu tugu njegovu razgali. Ako je među nama neko bolestan, ti mu bolest njegovu olakšaj. Ako među nama neko dug neki ima, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Ako je među nama ima neko ko žudi da se oženi ili da se uda, ti mu, gospodar, pomozi da dođe do svoje nafake. Gospodar, počasti one koji su studenti, koji studiraju, da budu od onih koji radi tebe uče i da ako bude im hajilov ispiti prođu. Gospodar, onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, počasti našu omladinu da nosi vrijednosti islama na najljepši način. Allah, počast nas da budemo od onih kojima ćeš ti biti zadovoljan na dan kad se s tobom sretnemo, na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostan na sudnjem danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.